Kolegi iz Skupštine Tuzlanskog kantona predlagač je izmjena i dopuna zakona o visokom obrazovanju. Na ovaj način trebalo bi da bude preciznije definisan status studenata koji nisu stekli uslov za upis završne godine studija, a u međuvremenu ih sustižu novi nastavni planovi i programi. Imamo tri tačke dnevnog reda koje smo usvojili danas i proslijedili Skupštini Tuzlanskog kantona za uvrštavanje u dnevni red na 42. sjednice Skupštine, zakazano za 30. oktobar. To su tačke dnevnog reda izmjena i dopuna zakona o visokom obrazovanju, davanje saglasnosti o kreditnom zaduženju na odluku direkcije cesta na kreditno zaduženje 20 miliona i izmjene i dopune odluke odnosno promjena skupštinskog člana komisije. Kako bi bila ispoštovana poslovnička procedura, nacrt budžeta Tuzlanskog kantona za iduću godinu biće razmatran na sjednici koja će se održati 6. novembra.